Predsjednik Brčanskog udruženja porodica nestalih, nasilno odvedenih i ubijenih Bošnjaka Ramiz Ahmetović je izjavio na današnjoj preskonferenciji da je godišnjica stradanja nesrpskog stanovništva, prije svega Bošnjaka, u Brčkom 1992. godine i tokom cijelog rata obaveza koja se nikada ne smije zanemariti, jer je to čin poštivanja onih koji su potpuno nedužni životom platili činjenicu da pripadaju određenoj naciji i vjeri. Ovom prilikom koristim da pozovem prvo porodice žrtava rata i sve one koji osuđuju ovakav način ponašanja i ove zločine da dođu, da svojim prisustvom daju doprinos obilježavanju ovih značajnih datuma. Na pitanje novinara dokle se stiglo sa procesuiranjem stradanja civila na Brčanskom mostu 30. aprila 1992. godine, Ahmetović je rekao da se napokon nešto radi, ali da je to za sada premalo. On je istakao da se procesuiranju vinovnika te velike tragedije civila, mahom bošnjačke nacionalnosti, ne posvećuje dužna pažnja kako bi žrtve dobile pravnu i moralnu satisfakciju, a sam događaj svoja jasna obilježja, jer zbog zanemarivanja činjeničnog stanja u vezi sa ovim zločinom, još uvijek se pouzdano ne raspolaže bitnim podacima o tom događaju. Ahmetović je izjavio da se prema neprovjerenim podacima radi o 100 do 150 poginulih ljudi. Vi morate da znate da je, kad je most dignut u Brčkom, da je to bila objava rata i tad je izvršena mirna okupacija grada. Mi smo svjedoci, a jedan sam i ja od njih, da su ti skeletni ostaci poginulih pokupljeni i stavljene su u limene sanduke, odveženi su u mrtvašnicu bolnice i o tem se gubi svaki trag. Džafer Deronjić, predsjednik udruženja logoraša Brčko distrikta, je novinare upoznao sa detaljima u vezi sa obilježavanjem 7. maja, dana logoraša. U tom kontekstu on je izjavio da je brčanski logor Luka bio veliko stratište Bošnjaka, te da je on jedan od prvih njegovih zatočenika. Mnogi logoraši su civili ubijeni u Luci, a vi znate da oni vode sa te nestale ubijeni, koje sam ja vidio normalno. I šta reći o ovom skupu? Moramo ga propratiti. Ja apelujem ponovo, kao i kolega Ramiz, na sve dobre ljude koji imaju mogućnosti da odvoje dio vremena da bi obilježili ovaj dan. Predstavnici dva udruženja istakli su da će obraćanje zvaničnika udruženja proisteklih iz rata i izvršne i zakonodavne vlasti, te polaganje vijenaca, biti obavljeno kod graničnog prelaza u subotu 4. maja, u srijedu ispred hotela Grand Posavina, sportske hale DTV Partizan i hangara gdje je bio logor Luka. Dan kasnije, u četvrtak, bit će obavljena komemoracija u memorijalnom centru Meraje i u džamiji na Ivicima, dok će 7. maja u Luci na prigodan način biti obilježen dan logoraša.